Poštovani gledalci, dobroveče, ovo su novosti K3 televizije, ja sam Branko Dakić. Vijesti dana. Svečano pušten za saobraćaj autoput 9. januar od Banja Luke do Doboja. Uhapšen Aleksandar Radić za napad zoljom na zgradu u Banja Luci. Ministar Lukač tvrdi, uhapšeni povjerenik SDS-a. Govedarica odgovara, Radić nije povjerenik stranke. Suštinske izmjene izbornog zakona u BiH nisu moguće bez promjena ustava, rekao za K3 predsjednik Centralne izborne komisije Branko Petrić. Đaković posjetio Centar za socijalni rad Prijedor. Sutra pretežno vedro, temperatura do 22 stepena. Puštanjem u saobraćaj dionice autoputa od Drugovića do Prnjavora u dužini od 25 km završena je izgradnja autoputa 9. januar od Banja Luke do Doboja. Svečana ceremonija povodom završetka radova te puštanja u saobraćaj ove dionice održana je danas u mjestu Drugovići. Izgradnjom dionice autoputa 9. januar od mjesta Drugovići do Prnjavora u dužini od oko 25 km završena je izgradnja autoputa 9. januar od Banja Luke do Doboja. Kompletna dužina autoputa 9. januar iznosi 72 km. Kompletna investicija, tačnije izgradnja autoputa, iznosila je 402 milijuna evra, a cijeli autoput gradila je domaća operativa. Otvaranje autoputa Banja Luka-Doboj pokazuje sposobnost Republike Srpske da radi na velikim infrastrukturnim projektima, ali i da ide dalje, rekao je predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik. Istakao je kako je ovo izuzetno važan dan za sve građane Republike Srpske. 2007. godine ovo nije bila ni ideja. Tek tada smo odlučili da pravimo mrežu autoputa u Republike Srpskoj kao razvojni, ekonomski, socijalni i politički integrativni projekt. U svakom slučaju, drago mi je što pripadam generaciji ljudi koji su osmislili, donijeli odluku, izgradili ovaj autoput i što možemo da sada to pustimo generacijama koji će koristiti ovaj autoput. Ovo će pokazati sasvim jednu drugu razvojnu priliku i šansu svim na prostoru Republike Srpske, pogotovo u ovom kraju. Da bi dionica od Drugovića do Prnjavora bila puštena u saobraćaj, na terenu je svakodnevno bilo angažovano oko 300 radnika. Na ovoj dionici nalaze se 52 zahtjevna objekta, dva mosta preko Bosne i Vrbasa, vijadukt u Lišnji, dva nadvožnjaka u Laktašima, preko magistralnog i lokalnog puta, podvožnjaci, tuneli i drugi objekti. Nadam se da ćemo tim putem nastaviti kao što su nastavile sve vlade koje zovu vlade u kontinuitetu. Ovo su... Da li je dobro? Pa naravno da ima problema, ali ovo su uslovi za sutra bolje, za perspektivniju Republiku Srpsku, za brži razvoj privrede i za bolje sutra za sve građane. Ovaj autoput znači će mnogo za razvoj privrede, za razvoj turizma, svega onog što je bitno za razvoj naše Republike. I nastavit ćemo dalje do Bijeljine, odnosno do Srbije, to je naš strateški pravac. Dionica autoputa između Prnjavora i Doboja u dužini od 36,6 km puštena je 11. septembra 2016. godine u saobraćaj, dok je 1. oktobra 2017. godine puštena u saobraćaj pod dionica od petlje Mahovljani do sela Drugovići u dužini od 10 km. Vlada Republike Srpske ne namjerava stati, te će nastaviti sa izgradnjom mreže autoputeva, poručuje ministar saobraćaja i veza Republike Srpske Neđo Trninić. Već prekosutra potpisujemo koncesivni ugovor sa kineskom kompanijom za izgradnju autoputa od Banja Luke do Prijedora u dužini 42,2 km. I nastavljamo do kraja godine ćemo izabrati najpovoljnijeg ponuđača prvu fazu izgradnje koridora 5C kroz Republiku Srpsku prema Rudanci u dužini 6 km sa dvije vrlo zahtjevne petlje. Također, evo u narednih 5 dana, da najavimo i to, raspisuje se tender za izgradnju mosta u Gradiškoj, dugo očekivano. Izaslanik predsjednika Srbije Aleksandra Vučića, ministar spoljnih poslova Srbije Ivica Dačić, izrazio je zadovoljstvo prisustvom svečanosti otvaranja dionice autoputa i završetka autoputa 9. januar. Svaki uspjeh Republike Srpske je i naš uspjeh i... Sigurno da ovo doprinosi jačanju ukupne snage Republike Srpske, stabilnosti, stvara uslove za ekonomski razvoj. Ono što je za nas najvažnije,
stvara infrastrukturne uslove za povezivanje sa Srbijom. Današnji dan je veliki za Republiku Srpsku, ali i opštinu Prnjavor, rekao je načelnik ove lokalne zajednice Darko Tomaš, ističući kako najveći dio ovog autoputa prolazi teritorijom ove opštine. Vjerujem da će većina nas tek kroz godine koje dolaze shvatiti pravu suštinu ovog projekta, ali on ima prije svega saobraćajnu, ekonomsku, ali i nacionalnu integraciju naroda koji ovdje živi. Nema ekonomskog razvoja bez dobre putne komunikacije. Neperspektivne površine i livade opštine Prnjavor pretvorene su u najveću razvojnu šansu. Sretan sam što danas spajamo Banja Luku s Dobojem i Doboj s Banja Lukom. I u narednom periodu smatram da će to jedinstvo biti još veće. Zahvaljujem se narodu Republike Srpske što je pomogao da se izgradi ovaj autoput. Ali bez vizije predsjednika Republike Srpske Milorada Dodika, bez vlade Republike Srpske na čelu sa Željkom Cvijanovićem, sigurno da to još ne bi ugradili i ne bi izgradili. Ova mreža ima izuzetan značaj za grad Banja Luku. Ima i nacionalni i ekonomski značaj. Nacionalni značaj jer bolje povezuje sve teritorije Republike Srpske, a ekonomski jer praktično dobijamo jedinstven ekonomski prostor od Gradiške do Doboja. Puštanjem ove dionice u saobraćaj Srpska je dobila ukupno 105 km autoputa. Svečanim otvaranjem novoizgrađene dionice od Prnjavora do Drugovića, autoput 9. januar od Doboja do Banja Luke je završen, ali još uvijek nije jasno kako se naplaćuje putarina. Naime, radi se o istim dionicama, ali različitim cijenama putarine. Iako je bilo najavljeno da se prvih nekoliko sedmica neće naplaćivati putarina, pojedine vozače je danas vožnja dionicom od Drugovića do Prnjavora koštala 4 marke. Gostujući na TV-u, direktor autoputeva Republike Srpske tvrdio je da će putarina biti neko vrijeme besplatna, to se danas očigledno nije dogodilo. Nećemo naplaćivati odmah nakon otvaranja, pustit ćemo par sedmica, neki period da se vozači slobodno voze novootvorenom dionicom, da se upoznaju sa dionicom i da prepoznaju sve one kvalitete i prednosti koje autoput kao ta savremena saobraćajnica nudi. Istina, saobraćajnica je ponudila kraći put, ali ne baš i male putarine, a Topić danas u telefonskoj izjavi govori drugačije. Tačno, rečeno je da se neće naplaćivati, odnosno da se neće uvoditi nikakva nova putarina, nego da će se zadržati postojeće stanje naplate putarine neko kraće vrijeme, par sedmica. To je upravo ovo što ćemo imati sada. Međutim, utoliko više zbunjuje što je za istu dionicu, ali u suprotnom smjeru cijena putarina različita. Tako recimo od Drugovića do Prnjavora putarina košta 4 marke, od Prnjavora do Banja Luke 2,5 marke, a od Banja Luke do Prnjavora 6,5 maraka. Jedini put koji vozače trenutno ne košta ništa je onaj do Gradiške. Kada smo pozvali infotelefon napisan na računu s početka naše priče, rečeno nam je da su u haosu, da ni sami ne znaju šta se na terenu dešava, da će sutra šef naplate znati da nam da više informacija i da ako baš ne moramo danas izbjegavamo putovanje autoputem. Direktor autoputeva kaže da će neujednačene cijene potrajati još 10 dana. To stanje, kombinacija različitih otvorenih sistema je samo po sebi neprecizno, da se tako izrazim, i ono će u prvom tom vremenu biti ovako neujednačeno, neuravnoteženo, ali to neće trajati dugo, nekih 10 dana maksimalno, a poslije toga će se plaćati po prečenom kilometru koji je najkorektniji i najispravniji način plaćanja. Otišli smo i do naplatne rampe na Vijaci po više informacija i razgovor sa vozačima. Međutim, bar za sada ništa od priče, jer nam je tamošnje obezbeđenje zabranilo snimanje riječima da nam je potrebno pismeno odobrenje od preduzeća autoputeva za to isto snimanje. Nakon pola godine policija je konačno pronašla napadača koji je 30. marta ispalio zolju na zgradu Agrama u Banja Luci. Kako je rečeno, riječ je o 42-godišnjem Aleksandru Radiću iz Čelinca. Ističući da je najmanje još jedno lice umješano u napad, iz MUP-a Republike Srpske danas su naveli da je Radić povjerenik SDS-a u Čelincu i da se ovaj čin može okarakterisati kao teroristički akt sa političkom pozadinom. Predsjednik SDS-a Vukota Govedarica demantovao je umješanost u napad te je najavio tužbu za klevetu protiv ministra Lukača.
Pola godine nisu uspjeli naći počinioca, ali slučajno ili ne, samo nekoliko dana pred izbore iz MUP-a su konačno uhapsili lice koje je 30. marta ove godine ispalilo Zolju na zgradu Agrama u Banja Luci. Ispostavilo se da je napadač aktivista SDS-a u Čelincu, 42-godišnji Aleksandar Radić, što je resornom ministru Draganu Lukaču, bilo dovoljno da ovaj slučaj okarakteriše kao politički obračun vlasti i opozicije. Iako se tačan motiv napada još ne zna, u Ministarstvu unutrašnjih poslova imaju svoje pretpostavke. Kažu da je cilj bio narušavanje bezbjednosti u Banja Luci i pridobijanje političkih poena. On je danas istakao da je Aleksandar Radić, povjerenik SDS-a u Čelincu i čovjek od povjerenja predsjednikove stranke Vukoti Govedarici, te ministru bezbjednosti BiH Draganu Mektiću, čime je automatski i njih doveo u vezu sa pomenutim napadom, iako se tužilaštvo još nije ni oglasilo. Ja ih sada sve pitam, da li su znali u čijoj organizaciji to urađeno? To je pravi teroristički akt. Znate da teroristički akti imaju vjersku ili političku pozadinu. Ovaj ima političku pozadinu. Moram da pitam Vukotu Govedaricu, čovjeka koji je predsjednik SDS-a, da li i po čijem naređenju i da li je napravljeno militarističko krilo SDS-a koji ima za cilj da zastrašuje narod, da zastrašuje svoj narod, da pravi terorističke akte u Republici Srpskoj. Po čijom je kontrolom to militarističko krilo u SDS-u? Ekspresan odgovor na teške optužbe stiže i od predsjednika SDS-a Vukote Govedarice. On je odbacio sve današnje Lukačeve optužbe uz objašnjenje da uhapšeni Radić nije ni povjerenik stranke u Čelincu, niti je njegov čovjek od povjerenja. Zbog stavljanja u vezu sa ovim napadom i etiketiranja SDS-a kao terorističke stranke, Govedarica najavljuje protiv ministra Lukača tužbu za klevetu. Sve to što je iznio gospodin ministar Lukač, neka mu služi na čast, ali moram da mu kažem da je izrekao notorne neistine u pogledu izvjesnog Radića. Izvjesni Radić je član Srpske demokratske stranke u 2015. godine i nije ga učlanio u stranku ni Dragan Mektić, niti ga je u stranku učlanio Vukota Govedarica, već ga je u stranku učlanio Goran Tubak, čovjek koga sam ja raspustio sa pozicije predsjednika opštinske organizacije Čelinac. Sve ovo me posjeća na konferenciju za štampu koja je organizovana svojevremeno da bi se zataškalo ubistvo Davida Dragičevića. Dakle, sve u potpunosti. I ovdje je cilj da se slučaj ubistva zataška i da se izvrši očigledno jedna vrsta transfera odgovornosti. Reagovali su i prozvani ministar bezbjednosti Bosne i Hercegovine Dragan Mektić te predsjednik NDP-a Dragan Čavić, koji su rekli da Lukač zloupotrebljava funkciju ministra u predizborne svrhe. Ministar Lukač je i otkrio ko je izvršio ovo krivično djelo i presudio i iznio dokaze i sve uradio i ono što je trebao da uradi i tužilaštvo i sud. Ja ne vjerujem uopšte u ovu priču ministra Lukača. Ja govorim da je vrh MUP-a kriminalizovan, govorio sam o drogi, govorio sam da zataškava ubistva i mnoge druge kriminalne radnje. Mislim da to ne treba ozbiljno ni uzimati što ministar Lukač zloupotrebljava ovu predizbornu situaciju i da se na ovakav način on politički eksponira. Ta konferencija je bila jedna cirkusanska zabava, bila potpuna, trebao je tamo dovede gutače vatre, one šetače na konopcu, da stavi jednu mečku koja igra, majmuna koji vozi biciklo i onda komentarišem cirkus. Mene je pozvao iz vremena kad sam bio predsjednik Republike. Gospodine Lukač, u moje vrijeme takav ministar policije nije se mogao ni zamisliti. I za ovakvu vrstu političkih kvalifikacija u izbornoj kampanji takva osoba ne bi bila sekunde ministar, ja bi kao predsjednik tražio da odmah da ostavku ili bi raspuštao vladu ukoliko ne žele da ga razriješe. Vrlo je opasno u jednom društvu kad ministar unutrašnjih poslova učestvuje u izbornom procesu iznoseći vrlo teške kvalifikacije kao što je ova današnja.
Predsjednik SDS-a poručio je da će Aleksandar Radić biti isključen iz stranke ukoliko tužilaštvo bude podiglo optužnicu protiv njega. A Govedarica je danas rekao da je Lukač davno trebalo da bude smijenjen, jer kako istakao, već više od pola godine zataškava ubistvo Davida Dragičevića. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić više puta je govorio o miješanju stranih faktora u izbore u BiH. Juče je poručio da će nakon izbora pokazati konkretne dokaze za svoju tvrdnju. Po ovom pitanju strasti se i dalje ne stišavaju. Jedni su u ovo uvjereni, drugi negiraju, a treći ne žele da komentarišu. Predsjednik Srbije Aleksandar Vučić je više puta govorio o miješanju stranih faktora u izbore u BiH. To je isticao i prije ovih izbora, poručio je šef srpske diplomatije Ivica Dačić. Podsjećamo, predsjednik Srbije juče je rekao da će Ivaniću u lice reći šta misli i da će nakon izbora pokazati dokaze o miješanju stranaca. Ne sumnjam da će se to i desiti. Posle izbora da će Aleksandar Vučić saopštiti Mladenu Ivaniću, a ne samo Mladenu Ivaniću, nego svima način na koji se neko meša u izbore Republici Srpskoj. Šta da vam ja kažem? Pa mešaju se svi u izbore u Republici Srbiji. Pa čekajte, sad pričate u Americi, sad da se oni žale na neki navodni ruski uticaj. Pa kako je srušen Milošević? Nego uticajem iz Vašingtona i drugih zemalja sa zapada. Predsjednik Republike Srpske Milorad Dodik vjeruje da će Vučić nakon izbora objaviti dokaze koje posjeduje. Dodik je rekao da srpski član predsjedništva Mladen Ivanić, koji tvrdi da takvi dokazi ne postoje, nije ozbiljan sagovornik o ovoj temi. Što mu god kažete, za njega nije dovoljan dokaz. Ja ne znam šta je, on treba prestati na to, naprosto ignorisati, ali za početak bi mogao da odgovori šta je poduzeo kad me Vučić pokazao papir o prisluškivanju njega, mene i Željke Cvijanovića, Ivice Dačića i drugih najvažnijih funkcionera Republike Srpske i Srbije. Šta je poduzeo? Tresle su se ovako ruke, sad je bio probledio, nije mogao da vjeruje. I šta je uradio? Počeo u Sarajevo i rekao, a to nije istina. Kako nije istina kada je gledao papir? Gledao sam ja. Operativni nalog za prisluškivanje lica, ti i ko to radi, sve ima. Mladen Ivanić kao ni lider Srpske demokratske stranke Vukota Govedarica nisu željeli komentarisati Vučićeve tvrdnje. Govedarica ipak naglasio da srpski narod mora biti jedinstven. Ja zaista ne želim to što govori predsjednik Srbije da komentariše. Predsjednik Srbije je iznio svoje viđenje, svoje mišljenje. Također gospodin Ivanić je prije nekih 20 dana također kazao nešto što mu je logično, a ja sam malo prije u stvari odgovorio na to pitanje. Jedan smo narod, nemamo potrebu da se dijelimo, jedno srce u nama kuca, radujemo se jednim drugima kada se vidimo, makar se ja radujem. Znam da se raduju i drugi. Vučić je poručio da će javno reći sve o svojim saznanjima nakon izbora. Neću da se miješam u unutrašnje odnose BiH, poručio je Vučić i ocijenio da će poslije izbora u BiH i Republici Srpskoj biti još veći i žešći pritisci na Srbiju. Suštinske izmjene izbornog zakona u Bosni i Hercegovini nisu moguće bez izmjena ustava i rješavanja političkih pitanja kao što su implementacija presuda međunarodnih i domaćih sudova. Za takvo nešto u ovom trenutku nema spremnosti, tako da izborni zakon, izborni proces i politički sistem ostaju u okviru postojećih ustavnih rješenja, rekao je za našu televiziju novoizabrani predsjednik Centralne izborne komisije Branko Petrić. Da li je vrijeme da se izborni proces u BiH unaprijedi u smislu uvođenja novih tehnologija kako bi se sredilo stanje sa biračkim spiskovima i izbjegle nepravilnosti? Novoizabrani predsjednik Centralne izborne komisije BiH Branko Petrić kaže da se ne slaže s ocjenom da su birački spiskovi neuredni, te da je neminovnost unapređenje biračkog procesa i uvođenje novih tehnologija. Upis u birački spisak, sam kao takav upis i raspored birača po biračkim mjestima ide prema mjestu prebivališta, a to vode drugi organi i birački spisak se u tom dijelu naslanja, vođenje biračkog naslanja se na rad kompletne državne uprave u Bosni i Hercegovini, na entitetskom i kantonalnom i opštinskom nivou. Petrić odbacuje optužbe koje dolaze iz Agencije za zaštitu podataka BiH da je CIK odgovoran za zloupotrebu ličnih podataka građana i smatra da su upravo građani dužni da štite svoje lične podatke. Građani svoje lične karte daju na uvid osobama nepoznatim, naročito prilikom skupljanja potpisa za ovjeru političkih stranaka za izbore, kada budu slikani ti podaci ili neko šalje
fotografija svojih dokumenata nekim koje se kasnije mogu upotrijebiti, odnosno zloupotrijebiti. Već godinama se priča o suštinskim izmjenama izbornog zakona i unapređenju izbornog procesa. CIK duži period radi na tome, ali nažalost još uvijek nema spremnosti da se to i realizuje, tvrdi Petrić. Jedan značajan segment izbora izbornog procesa je u potpunosti i automatizovan, dok je na oko 5500 glasačkih mjesta sve isto kao i decenijama prije. Mi odustajemo, mi ćemo nakon što ove izbore implementiramo, nama sleduje jedan veći broj prijevremenih lokalnih izbora za načelnike opština koji će vjerovatno osvojiti neke mandate pa će ostati upražnjena mjesta i mi ćemo u tom procesu pokušati da neka rješenja koja su prikladna našem zakonodavstvu, našoj situaciji, koja nisu mnogo skupa i koja su sa aspekta upravo zaštite privatnost, odnosno zaštita ličnih podataka prihvatljiva u Bosni i Hercegovini, testirati i onda ćemo takav izvještaj prema parlamentu uputiti upravo u onome dijelu gdje budemo sugerisali izmjenu zakonodavstva. Sve do sadašnje izbore Centralna izborna komisija je provela po važećim zakonima i najvišim demokratskim standardima, što je potvrđeno i od strane parlamenta BiH i međunarodnih organizacija. Spremno dočekuju i predstojeće izbore. Sve se odvija prema planiranoj dinamici. Evo, već je počela distribucija glasačkih listića zaštićenog osjetljivog izbornog materijala po opštinama, a on bit će završeno do petka, a oni će to u subotu, dan uoči izbora, distribuisati na svih 5513 redovnih glasačkih mjesta u Bosni i Hercegovini. CIK je nedavno kaznio dvije političke partije i pojedince za govor mržnje. Ima još prijava i vode se postupci, a kako kampanja traje još nekoliko dana, zaključno s petkom 5. oktobra, nije isključeno da toga bude još, zaključio je Petrić. Vlasti u Bosni i Hercegovini u prvoj polovini svog mandata bili su najkonstruktivniji i uspjeli su da urade nekoliko konkretnih i značajnih stvari za građane ove zemlje. U nastavku mandata je međutim došlo do zastoja gotovo svih pozitivnih trendova. Ocjena je ovo Centra civilnih inicijativa, a danas na preskonferenciji u Sarajevu, na kojoj su predstavljeni rezultati monitoringa rada Savjeta ministara i Parlamentarne skupštine BiH u protekle 4 godine. Intenzitet rada Savjeta ministara BiH u mandatu 2014-2018. bio je znatno veći nego u prethodnom mandatu za više od 30%, ali je iz statističkih podataka o broju održanih sjednica tokom mandata vidljiv uticaj problema u odnosima unutar vladajuće koalicije. Zanimljivo je da je značajan pad intenziteta rada kompenziran povećanom efikasnošću rada na sjednicama, pa je produktivnost Vijeća ministara Bosne i Hercegovine u posljednje 3 godine mandata skoro nepromijenjena. Ukupno je tijekom mandata razmatrano oko 5000 mjera, što je za 7% više od razmotrenog u prethodnom mandatu Vijeća ministara BiH, dakle 2010-2014. Čavar kaže da su i onako skromni rezultati Savjeta ministara BiH u realizaciji zakona dodatno obesmišljeni odnosom parlamenta BiH. Od 77 utvrđenih zakona na sjednicama Savjeta ministara u aktualnom mandatu, u Parlamentarnoj skupštini BiH usvojeno je manje od polovine, 35 zakona, dok su 22 odbijena, obustavljena iz procedura, povučena ili vraćena na doradu, a ostali utvrđeni zakoni u ovom mandatu Savjeta ministara nisu bili razmatrani u parlamentu BiH. Vijeće ministara BiH je tijekom aktualnog mandata uporno kasnilo sa izvršenjem zakonskih i poslovničkih obveza oko donošenja oba ključna akta za svoj rad. Nijedan godišnji program rada Vijeća ministara u ovom mandatu nije utvrđen blagovremeno, dakle prije početka godine za narednu godinu, a nacrt proračuna institucija i međunarodnih obveza BiH nijednom nije tijekom aktualnog mandata utvrđen do 15. listopada, čime je onemogućeno predsjedništvo BiH da ispoštuje rok za utvrđenje prijedloga proračuna. Prema njegovim riječima, 59 usvojenih zakona u aktualnom mandatu je 4 puta manje od realizovanog u mandatu Parlamentarne skupštine BiH od 2002. do 2006. godine, ali je i za 30% manje nego u prethodnom mandatu. Od usvojenih 59 zakona, 14 je novih, temeljnih, a ostalo su izmjene i dopune postojećih zakona.
protest koji je u četvrtak trebao biti održan ispred upravne zgrade Željeznica Republike Srpske u Doboju se odgađa. Tako je odlučila Konfederacija sindikata nakon što su predstavnici sindikata koji djeluju u Željeznicama i uprava preduzeća postigli dogovor na današnjim pregovorima. Kolektivni ugovor u Željeznicama Srpske trebao bi biti potpisan do kraja ovog mjeseca. Rekao je ovo nakon sastanka sa sindikalcima generalni direktor Željeznica Srpske i sami sindikalci zadovoljni onim što im je obećano do 8. oktobra. Dogovoreno im je da im uprava preduzeća dostavi usaglašeni prijedlog kolektivnog ugovora. Sa do sada usaglašenim dijelom kolektivnog ugovora, to je tekstualnog dijela, i sa onim što nije usaglašeno, da ga mi razmotrimo u roku od 5 dana poslije toga i da onda zajedno sjednemo i da dođemo do konačnog cilja, a to je potpisivanje kolektivnog ugovora. To se odnosi na tekstualni dio, a poslije toga bi mi razgovarali o tabelarnom dijelu. Uprava će poništiti prethodnice krajem ove i početkom naredne godine ponoviti postupak utvrđivanja reprezentativnosti sindikalnih organizacija za šta postoji saglasnost u učešću svih sindikalnih organizacija. Na sastanku je sindikalcima dato i pojašnjenje da je do umanjenja plata radnicima za avgust došlo nakon potpisivanja aneksa ugovora po osnovu usklađivanja koeficijenata, tako da je za 103 radnika umanjena plata, a za 23 povećana. Svima je jasno kako je obračun rađen, poštovan je zakon, opet kažem za pojedinačno nekoga ko je nezadovoljan i ko smatra da je zakinut, postoji institut prigovora i bit će ispravljeno ako se dokaže da je neko kod nas pogriješio, s obzirom da je to jedan ogroman posao bio, negdje oko 10.000 dokumenata je trebalo izmijeniti u roku od mjesec dana, pa ne bježimo od toga da je moguća bila greška, ali ćemo je svakako otkloniti ako se dokaže da je postoji. Savanović je pojasnio da su procedure za povlačenje kreditnih sredstava Svjetske banke od 51,3 miliona evra komplikovane i da se ne može govoriti o datumu kada će to biti, ali da očekuje da će vrlo brzo uputiti zahtjev za prvu tranšu od 20 miliona evra. Napredak u socijalnom dijalogu pozdravila je i Konfederacija sindikata Srpske, zbog čega je odgodila protest zakazan za 4. oktobar u Doboju. U saopštenju su istakli da će pratiti da li se dogovor ni termini i obaveze poštuju, te da će u skladu sa tim preduzimati potrebne mjere. Građani Banja Luke i danas su se okupili na Trgu Krajine tražeći istinu i pravdu u slučaju ubistva Banjalučanina Davida Dragičevića. 191 dan porodica Dragičević, članovi grupe Pravda za Davida i građani Banja Luke se bore za istinu o ubistvu Davida Dragičevića i večeras je njegov otac Davor glasno ćutao i tako će biti do 5. oktobra za kada je najavljen treći veliki skup. Umjesto njega govorili su članovi grupe Pravda za Davida koji poručuju da se nikoga ne plaše i pitaju se ko je ubio Davida. Tražimo samo istinu i pravdu. Odgovore ne dobijamo. Ne dobijamo ih zato što je mnogo saučesnika i onih koji kriju istinu, a predviđena kazna za ovo djelo je do 45 godina teške robije. Nismo ni očekivali da ćemo išta da dobijemo od institucija, zato smo tu, zato smo uz Davora, imamo još 3 dana da dođemo, da ga podržimo kao roditelja koji je izgubio dijete, nije on jedini. Okupljaju se 5. u Sarajevu, Tuzli, Zenici i naravno na Davidovom trgu Banja Luka. A o velikom skupu Pravda za Davida oglasio se danas i ministar unutrašnjih poslova Republike Srpske Dragan Lukač, koji je rekao da skup nije prijavljen policiji i da još uvijek nije zakonski odobren. Taj dan je najavljen veliki skup SNSD-a u gradu i skup Saveza za pobjedu na Kastelu, rekao je Lukač, te dodao da prema informacijama kojima raspolaže MUP, na skupu Pravda za Davida bi se mogle pojaviti i navijačke grupe s ciljem izazivanja incidenata. Na tom skupu je moguće da se pojave razne navijačke grupe i određena lica koja imaju problematičnu i prošlost i spremna da izazovu narušavanje javnog reda i mira. Mnoge od tih grupa trebaju da dođu iz federacije i dobili su pozive, neki od njih se i odazivaju tome, mi imamo informacije o tome, imamo informacije o imenima i prezimenima ljudi koji bi trebali da se pojave ovdje. Policija će preduzeti apsolutno sve korake da se spriječi narušavanje javnog reda i mira u gradu Banja Luci na bilo koji način. Ne preporučujem nikome da u grad Banja Luku dolazi sa lošim namjerama, sa namjerama da ovdje nešto ruši, razbija, pali ili radi slične stvari, jer će u svakom slučaju biti sankcionisani. A iščekujući 5. oktobar i večeras su na trgu pročitana pisma podrške koja svakodnevno stižu na adresu grupe Pravda za Davida. Prvi put sam došla na Davidov trg da Davoru i Suzani izjavim saučešće, a svaki naredni i zbog svog djeteta.
i svakim danom me Davor učio šta je to roditelj, kakva je to i kolika ljubav, kako se časno i dostojanstveno bori istina o djetetu koje si odhranio, koje je tvoja krv i tvoja svetinja. I da se cijeli svijet okrene na opačke, da ti svi okrenu leđa, ti znaš. To je tvoje dijete i niko nije imao pravo da ti ga oduzme. Davor me naučio kako da volim i svoje dijete. Mene je podsjetio na čast, poštenje, višeumlje, borbenost, nepokolebljivost, snagu i dostojanstvo. Pokazao mi je kako se bori istina, a nadam se i pravda. Građani i članovi grupe Pravda za Davida kažu da ostaju na trgu sve dok nalogodavci i ubice ne budu pronađeni i kažnjeni, a Davor Dragičević će ćutati do 5. oktobra kada planira iznijeti istinu o ubistvu svoga sina. Ministar spoljne trgovine i ekonomskih odnosa BiH Mirko Šarović u Beogradu je s potpredsjednikom vlade Rasimom Ljajićem zaključio procedure oko stupanja na snagu sporazuma za unapređenje ekonomskog razvoja i saradnje između Bosne i Hercegovine i Republike Srbije. Riječ je o memorandumu o međusobnoj saradnji i prihvatanju dokumenata izdatih od akreditovanih laboratorija za industrijske neprehrambene proizvode, kojim će se dodatno ukloniti barijere, olakšati i intenzivirati međusobna trgovina dvije zemlje, a koja bi uskoro mogla dostići 2 milijarde evra godišnje. To u suštini znači da jedan industrijski proizvod, ukoliko ima certifikat, dokument akreditovane laboratorije iz Bosne i Hercegovine, taj proizvod može slobodno da ide na tržište Srbije bez potrebe da ga ispituje akreditovana laboratorija u Srbiji i obrnuto proizvod iz Srbije da se nađe na tržištu Bosne i Hercegovine. Potpredsjednik vlade Srbije Rasim Ljajić kaže da je to samo još jedan korak u cilju olakšavanja trgovinske razmjene između dvije zemlje koja raste iz godine u godinu. Mi 44% trgovinske razmjene u okviru CEFTA mi ostvarujemo sa Bosnom i Hercegovinom. Skoro dakle polovina robne razmjene se ostvaruje između ove dve zemlje. Tako da povećanjem sa kontakata privrednika, poslovnih ljudi, boljom povezanošću, ja mislim da stvaramo bar za malo bolji ambijent da se i ova pitanja lakše rješavaju. Šarović i Ljajić dogovorili su i skoro održavanje mješovitog komiteta za ekonomsku saradnju Bosne i Hercegovine i Republike Srbije. Gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković danas je posjetio Centar za socijalni rad Prijedor, gdje je djeci sa posebnim potrebama povodom Nedelje djeteta uručio poklone. Povodom Nedelje djeteta gradonačelnik Prijedora Milenko Đaković uručio djeci sa posebnim potrebama školske torbe, jer je ova nedelja posvećena djeci, porodici i podizanju svijesti roditelja i okoline o njihovom značaju. Nedelja djeteta prije svega služi da se osvijetli lik djeteta javnosti, prije svega lik svake jedinke, jer dječja prava moraju biti ispunjena u svim zemljama svijeta. Evo mi ovdje u gradu Prijedoru sa institucijama koje se bave sa djecom se pridružujemo ovim obilježavanjima i želimo reći da svako dijete od svog rođenja do odrastanja mora da ima odgovarajuću zdravstvenu zaštitu i sve elemente koje im društvo može da pruži besplatno. Prije svega mora se znati da posebno mjesto imaju i djeca koja su ometena u razvoju i mi na ovaj način i bodrimo da se uključuju u zajednički život i pružamo im podršku i sve ono što društvo može da uradi u promovisanju njihovih prava sa naglaskom, naglašavam još jednom, da javnost bude informisana i da se osvijetli lik svakog djeteta. Po riječima Milene Miodragović, direktora Centra za socijalni rad Prijedor, Dječja nedelja ima za cilj promociju prava djeteta kao poboljšanje društvene brige i kao odgovornosti za djecu. Ove godine, kao i prethodnih godina, ovo obilježavanje se realizuje na području cijele Republike Srpske u saradnji Ministarstva zdravlja i socijalne zaštite, Ministarstva porodice, omladine i sporta i Ministarstva prosvjete i kulture, a promoviše, kao što sam i rekla, prava djece i ukazuje na potrebu veće i bolje društvene brige za djecu i odgovornosti, prije svega porodice, zatim države, škole, zdravstvenih i socijalnih institucija, kao i ostalih
u iskazivanju posebne brige prema djeci. Centar za socijalni rad, kao i prethodnih godina, učestvuje u obilježavanju Dječje nedelje, a ove godine ta manifestacija se održava pod sloganom Vjerujem u sebe. Tako da je u tom smislu u prostorijama Centra za socijalni rad održana radionica za djecu sa poteškoćama u razvoju, koja se realizuje u smislu pod nazivom Jačanje samopouzdanja. Nedjelja djeteta u Republici Srpskoj obilježava se do 8. oktobra pod sloganom Dječji svijet, moj svijet, u saradnji sa Ministarstvom zdravlja i socijalne zaštite, Ministarstvom porodice, omladine i sporta i Ministarstvom prosvjete i kulture. U sklopu obilježavanja Dječje nedelje, danas je u Opštinskom vrtiću Palčiću Tesliću stavljena u upotrebu još jedna prostorija namijenjena za smještaj djece jasličkog uzrasta. Nakon niza investicionih poduhvata na rekonstrukciji i uređenju objekta Dječjeg vrtića Palčić u Tesliću, koje je u proteklom periodu realizovala opštinska uprava na čelu sa načelnikom Milanom Miličevićem, te sa donedavnim direktorom ove vaspitne ustanove Sandrom Prpoš, pokrenula projekat opremanja prostora i formiranja nove jasličke grupe, početak obilježavanja Dječje nedjelje je upravo i počeo stavljanjem u upotrebu tog prostora. U sam finiš uspješne realizacije projekta uključili su se i lokalni privrednik Stojko Petković i ministar zdravlja i socijalne zaštite Republike Srpske Dragan Bogdanić, koji su donirali namještaj za novu jasličku prostoriju. Radili smo, znači, specijalizovani namještaj za dječicu, to je nešto u predškolskom, kako bih rekao, uzrastu. U stvari pred vrtići radili smo jasličku sobu, znači adekvatne stoliće, stolice i ostali dio namještaja koji je bio potreban da se to uredi i pripremi. Meni je prvo zadovoljstvo da sam jutros ovdje u Tesliću, u vrtiću, u sklopu obilježavanja Dječje nedelje i da smo imali priliku da vidimo ovu uređenu sobu, namještenu sobu. Zahvaljujem se gospodinu Petkoviću na pomoći, osnivaču opštine koja je u prethodnom periodu uradila ovo sve, i svrha našeg postojanja jeste ono što će ostati za nas, a to je, po tome se i svi mi mjerimo. Ranije smještajni kapaciteti u Tesličkom vrtiću Palčić bili su instalirani za 142 djece. Novo uređenim prostorom stvoreno je mjesta za još 14 mališana. U vrtiću najavljuju čitav niz aktivnosti kojim će obilježiti Dječju nedjelju, a ono što ih najviše raduje jeste formiranje nove jasličke grupe i stavljanje u upotrebu novo uređenog prostora. Ono što posebno izdvajam je otvaranje jedne nove jasličke sobi koja je u toku ljetnog raspusta, odnosno kolektivnog godišnjeg odmora, renovirana, uređena, dovedena u stanje do samog opremanja, a tu posebnu zahvalnost dajemo našem osnivaču koji je uradio sve te poslove, prvenstveno načelniku opštine gospodinu Milanu Miličeviću. Iz opštinske uprave kao predstavnici osnivača vrtića poručuju da je njihova namjera i opredjeljenje kontinuirano ulagati u stvaranje boljih uslova za smještaj i vaspitno-obrazovni proces djece. Smatraju da ne bi smjelo, a što bi bilo i krajnje neprimjereno, djecu i vrtić iskorištavati u izbornoj kampanji, što se po njegovoj ocjeni i desilo. Evo, želim da kažem da ulaganje u vaspitno-obrazovne ustanove je uvijek dobro došlo i dobro je došla svaka donacija, međutim želim da istaknem da nije dobro da u vaspitno-obrazovnim ustanovama unosimo političku priču, posebno u periodu izborne kampanje. Ja sam danas ovdje u svojstvu zamjenika načelnika opštine i želim da istaknem da opština Teslić i opštinska uprava u ovom prethodnom periodu je ulagala značajna sredstva u rekonstrukciju i obnovu vrtića, da sve u cilju da se stvore što bolji uslovi za boravak naše dječice u ovoj vaspitno-obrazovnoj ustanovi. Stanković izrazio žaljenje što je zbog, kako reče, nepromišljenih poteza pojedinaca prekinuta praksa formiranja i rada vrtićkih grupa u perifernim mjesnim zajednicama opštine, smatrajući da se ta greška mora ispraviti, prvenstveno zbog ljudi i djece koji žive u ruralnim sredinama. Spomenici poginulim borcima Vojske Republike Srpske mogli bi posvađati građane Tesličke mjesne zajednice Donja Vrućica, gdje pored postojećeg spomenika iz 2003. godine počela izgradnja još jednog. Zajedničko spomen obilježje za poginulih 9 boraca Vojske Republike Srpske iz Donje Vrućice izgrađeno je 2003. godine kao zajednički projekat mjesne boračke organizacije i boračkih organizacija Banja Vrućica i Brezove Dane u saradnji sa mjesnim zajednicama, zdravstveno-turističkim centrom, opštinskom upravom i opštinskom boračkom organizacijom.
Spomenik je izgrađen u skladu sa svim tada važećim propisima i saglasnostima porodica poginulih boraca. Nakon 15 godina neformalna grupa stanovnika Donje Vrućice samoinicijativno odlučila je da izgradi novi spomenik svega par stotina metara udaljenog od postojećeg spomen obilježja i to bez prikupljenih saglasnosti porodica poginulih boraca i druge neophodne prateće dokumentacije koju propisuje zakon. Gradi se na neprimjerenom mjestu za spomenik, jedan spomenik ovakve vrste, to jest na kanalu za odvodne vode. Zatim, bez saglasnosti porodice poginulih boraca. I na kraju, želim da se izvinim porodicama poginulih boraca Vojske Republike Srpske iz Donje Vrućice, zato što su dovedeni u jednu ružnu i neprijatnu situaciju. Bespravnu i neprimjerenu izgradnju novog boračkog spomenika u Donjoj Vrućici osudili su i opštinskoj boračkoj organizaciji. Ako ništa kažu, barem su morali biti upoznati o samoj namjeri ljudi koji pokušavaju da realizuju tu ideju. Preko medija sam upoznat da je pokrenuta ta inicijativa, međutim, zvanični zahtjev opštinskoj boračkoj organizaciji nikada nije došao za izgradnju takvog spomenika. Da jeste, opštinska boračka organizacija bi zajedno sa lokalnom upravom kao i do sada izašla u susret i izgradila taj spomenik. U opštinskoj boračkoj organizaciji kažu da je od 2011. godine u primjeni zakon o spomenicima i spomen obilježjima odbrambeno-otadžbinskih ratova, naglašavajući da prilikom započete izgradnje novog spomenika u Donjoj Vrućici, nijedan član tog zakona nije ispoštovan. Moram da istaknem da nijedan član tog zakona nije ispoštovan u slučaju izgradnje spomenika u Donjoj Vrućici. Ovdje se očito radi o grupi pojedinaca koji su počeli sa izgradnjom mimo zakonskih propisa i procedura. Evo ja poručujem porodicama poginulih da ako je njihova želja i potreba da se izgradi spomenik koji u Donjanima, koji je udaljen od postojećeg nekih 500 metara vazdušne linije, da podnesu zahtjev i u skladu sa zakonskim procedurama i propisima opštinska boračka organizacija zajedno sa lokalnom upravom je spremna da izađe u susret tim porodicama. U želji da sagledamo i čujemo drugu stranu priče, na licu mjesta gdje se gradi novi spomenik, nismo zatekli nikoga ko bi odgovorio zašto i zbog čega se gradi novo spomen obilježje i ko stoji iza svega. U našoj zemlji danas je bilo oblačno i kišovito vrijeme. Sutra ujutro se očekuje pretežno vedro uz malu oblačnost, a tokom dana sunčanije i toplije sa najvišom temperaturom vazduha do 22 stepena Celzijusa. U Republici Srpskoj sutra ujutru prohladno sa malo oblaka, a na jugu i jugoistoku uz umjereno ponegdje i povećanu oblačnost oko rijeka Magla koja će se zadržavati mjestimično dijelom prije podneva. Tokom dana i popodne pretežno sunčano i toplije uz malu ili umjerenu oblačnost, vjetar slab sjevernih smjerova. Najviša dnevna temperatura vazduha danas je bila od 10 do 16, dok će sutra biti od 16 do 22 stepena. U četvrtak ujutru prohladno i pretežno vedro oko rijeka maglovito, tokom dana sunčano i prijatno toplo uz malu ili umjerenu oblačnost, vjetar slab do umjeren, sjeveroistočni. Najviša dnevna temperatura vazduha bit će od 17 do 22. U petak, tokom dana na jugu, jugozapadu i zapadu, više oblaka uz ponegdje kišu u večernjim satima, a na sjeveru i istoku sunčanije uz malu ili umjerenu oblačnost. Najviša dnevna temperatura vazduha od 16 do 23 stepena. U subotu, tokom dana i do večeri, zadržava se oblačno vrijeme uz slabu kišu samo ponegdje na zapadu i sjeveru, dok će u Hercegovini i na jugoistoku kiša biti češća. U večernjim satima očekuje se kiša i pljuskovi i u Krajini. Vjetar slab, pretežno južni i jugoistočni. Najviša dnevna temperatura vazduha od 13 do 19 stepeni. Za kraj novosti još jednom pregled najvažnijih vijesti. Svečano pušten za saobraćaj autoput 9. januar od Banja Luke do Doboja. Uhapšen Aleksandar Radić za napad zoljom na zgradu u Banja Luci. Ministar Lukač tvrdi, uhapšeni povjerenik SDS-a. Govedarica odgovara, Radić nije povjerenik stranke. Suštinske izmjene izbornog zakona u BiH nisu moguće bez promjena Ustava, rekao za K3 predsjednik Centralne izborne komisije Branko Petrić. Đaković posjetio Centar za socijalni rad Prijedor. Sutra pretežno vedro, temperatura do 22 stepena. Pratili ste novosti televizije K3. Hvala za pažnju i prijatan ostatak večeri.